Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nediko Čubrilić izrazio danas zadovoljstvo što, kako je rekao, lokalna vlast u Bijeljini ima viziju i dugoročno razmišlja o razvoju grada koji je drugi po veličini u Srpskoj i obećao sinhronizaciju aktivnosti u realizaciji 10 do 15 značajnih infrastrukturnih i razvojnih projekata. I Čubrilović i gradonačelnik Mićić istakli su da je između ostalog razgovarano o gradnji autoputa Rača-Bijeljina-Doboj kao velikoj razvojnoj šansi, zatim o gradnji nove autobuske i željezničke stanice, prvog studentskog doma, o radu škole i fakulteta i zapošljavanju mladih stručnjaka. Ovi projekti koji su u toku i koji su u poodmakloj fazi pripreme, vjerujem da će još u ovoj godini moći vidljiviji da budu i u samom gradu Bijeljina i gospodin Mićić će sigurno imati podršku za te projekte. Saradnja koju pokušavamo da izgradimo na svim nivoima u Republici Srpskoj, mislim da je to jedna od prvih stvari koja treba da nas interesuje. Za ove projekte u bar jednom dijelu nadležna vlada Republike Srpske ili kao sainvestitor ili kao neko ko obezbjeđuje zemljište. Dio je i u nadležnosti Narodne skupštine. To je dodjela zemljišta gradu Bijeljine za izgradnju sportske hale. Sportska hala koja je bila tamo preko puta robota. Uz to još mislimo da jedan dio zemljišta dobijemo od vlade Republike Srpske i Skupštine da napravimo još jednu poslovnu zonu. Vi znate da sve naše poslovne zone koje smo umeđu vremenu napravili, sve su zemljište preuzeto, sve su privatne ili kompanije naše ili iz inostranstva kupili i prave objekte s ciljem da otvorimo sigurno u narednom periodu 1000 radnih mjesta. Mićić je danas u Bijeljini najavio gradnju nove gradske toplane na gas. Istovremeno će se i korisnicima privatnih kotlovnica omogućiti prelazak na ovaj energent, čime će se riješiti aktualni problem izuzetne zagađenosti vazduha usled korištenja uglja. Na pitanje Arena televizije da li ovo znači da će lokalna vlast u budući imati mnogo bolje odnose sa vladom Srpske, koja je do sada opterećivalo opoziciono djelovanje lokalne vlasti u Narodnoj skupštini, Mićić je podsjetio da je do sada bilo sastanaka i da je njegov cilj da Bijeljina ostane grad koji se najbrže razvija u Srpskoj. Moja misija je da radim za potrebe građana grada Bijeljine i želim da radim u toj funkciji i na takav način kao i do sada, a vizija mi je da mogu raditi to samo zajedno sa višim nivoima vlasti, da će to biti prava dobra stvar za građane grada Bijeljine. U delegacijama koji su učestvovali na sastanku bili su i narodni poslanici SDS-a i Demosa iz Bijeljine.